Osnovna muzička škola Slobodan Malbaški, Kikinda. Muzička škola Kikinde smeštena je u centru grada. Zgrada je napravljena u baroknom stilu. Škola je osnovana 14. septembra 1953. godine na zahtev građana. Prvi direktor i osnivač muzičke škole je Krstić Milivoj. Milivoj Krstić je školu nazvao po prvaku beogradske opere raskošnog tenora Malbaški Slobodan. Slobodan Malbaški streljan je u Prvom svetskom ratu kada je imao samo 28 godina. Streljan je u Kuriji, dvorištu današnjeg muzeja, gde se danas nalaze ćelije, a koristi ih društvo za negovanje muzike Gusle. Nekada zgrada muzičke škole je bila zgrada Rackovićeve škole. Prve godine rada u muzičku školu je upisano više od 100 đaka i to čak 70% na klavir, a ostali na violinu ili harmoniku. Ove godine škola broji oko 340 đaka. Postoji 7 nastavnih instrumenta, a to su harmonika, klavir, violina, gitara, flauta, tambura i klarinet. Zaposleni 31 nastavnik i 8 zaposleni koji čine nenastavni kadar. Postoji istureno odeljenje osnovne muzičke škole Kikinde u Novom Miloševu zbog problema prevoza, što nije slučaj sela Kikindske opštine. Nekadašnji direktor muzičke škole Radivoje Terzić bio je na čelu hora devojaka Društva za negovanje muzike i hora Kornelije Stanković. Učenici muzičke škole osvajaju prva mesta i na republičkim i regionalnim takmičenjima. Učenici sa značajnim uspesima su Vladimir Istić, sadašnji nastavnik muzičke škole, Marta Petrović, Jakonić Ivana i Marinković Marijana. Najpoznatiji đak muzičke škole je pijanistkinja Jasminka Stančul, koja trenutno živi u Beču. Nekadašnji učenik Tivadar Kiš danas je solo pevač tenor i živi i radi u Segedinu.